Dobro večer. Vi pratite informativnu emisiju Hronika Sana, izdanje za 1. decembarski dan. Iz emisije izdvajamo. Stanje u oblasti turizma na području Unsko-sanskog kantona je neuređeno i opterećeno brojnim problemima, zbog čega je potrebno pristupiti sistematskom uređenju ove oblasti, istakao je ministar privrede i turizma Unsko-sanskog kantona Samir Sedić. Prema njegovim riječima, turizam danas predstavlja sivu zonu u kojoj caruju rad na crno, nestručnost i nelojalna konkurencija, što se sve skupa negativno odražava na ovu privrednu granu. Veliki problem je nestručan kadar. U vezi s tim, oni su istakli problem mješovite srednje škole Bihać, onog ugostiteljskog odjeljenja, koji ne vrši praksu na adekvatan način. U vezi sa tim, održat ćemo jedan sastanak sa Ministarstvom obrazovanja, nauke, kulture i sporta i predstavnici škole da vidimo kako se može unaprijediti sama stručna praksa i gdje će se obavljati stručna praksa. Prema njegovom mišljenju, najslabija karika u ovoj oblasti je turistička zajednica USK, koja ne uživa povjerenje niti ima adekvatnu saradnju sa privrednim subjektima i turističkim radnicima. Dodaje kako će se zbog toga pristupiti reformama u ovoj oblasti i novom ustroju turističkih zajednica. U sklopu tog plana predviđeno je da svaka općina osnuje vlastitu turističku zajednicu te da postoji jedna krovna na nivou Unsko-sanskog kantona koja će koordinirati i objedinjavati njihov rad. Turistička zajednica ona objedinjuje i prezentira turističku ponudu Unsko-sanskog kantona. Ona je servis našim ugostiteljima. Međutim, Skupština Unsko-sanskog kantona je profunkcionisala i smatram da bi predviđam da će na idućoj sjednici Skupštine sigurno biti usvojena odluka o osnivanju turističke zajednice, tako da bi taj proces nakon revizije mogli definitivno okončati. Inače, turizam na području Unsko-sanskog kantona iz godine u godinu bilježi porast broja turista, pa se procjenjuje da je ove prostore u toku ove godine posjetilo oko 100.000 gostiju, od čega je njih 60.000 boravilo na području Nacionalnog parka Una. U Sanskom mostu će posljednjih 10 dana u decembru te u prvoj sedmici naredne godine biti produženo radno vrijeme u ugostiteljskim objektima. U istom periodu u noćnim satima se uvodi zabrana saobraćaja preko gradskog mosta i jednom dijelu Prijedorske ulice. Općinsko vijeće Sanski most je na posljednjoj održanoj sjednici usvojilo dvije odluke koje se odnose na rad ugostiteljskih objekata te regulaciju saobraćaja za vrijeme novogodišnjih praznika. Naime, po uzoru na slične odluke koje stupaju na snagu u vrijeme ljetne turističke sezone, ovim odlukama u periodu od 20. decembra do 8. januara u ugostiteljskim objektima bit će omogućeno produženo radno vrijeme, a istovremeno doći će i do zabrane kretanja motornih vozila u dijelu Prijedorske ulice na relaciji između dva kružna toka, kao i preko gradskog mosta gdje se uvodi pješačka zona u vremenskom periodu od 18 do 24 sata. Inače, pomenute odluke inicirali su sanski privrednici, prvenstveno oni koji se bave ugostiteljskom djelatnošću, iz razloga što je za vrijeme novogodišnjih praznika povećan broj posjetilaca kao i gostiju koji borave u našem gradu. Očekuje se da će ovakva odluka pozitivno djelovati na privrednu aktivnost, da će ugostitelji imati mogućnost da ostvare veće prihode u ovom periodu zimske sezone. Treba istaći da su ove odluke sanskih vijećnika naišle na odličan prijem kod građana. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine poziva sve radnike koji rade na crno da o tome obavijeste poreznu upravu. Kako se navodi u saopćenju za javnost, porezna uprava će sve prijave ozbiljno i temeljito razmotriti i po njima postupiti u skladu sa zakonom, svojim nadležnostima i raspoloživim kapacitetima, te poduzeti sve mjere koje joj stoje na raspolaganju kako bi poslodavci izvršili prijavu radnika. U saopćenju za javnost Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine se navodi da se samo na taj način mogu ostvariti zakonom zagarantirana prava, pravo na zdravstvenu zaštitu, pravo na penzijsko-invalidsko osiguranje i druga prava koja vam pripadaju po osnovu radnog odnosa.
Između ostalog se naglašava, budite partner porezne uprave u sprječavanju rada na crno. Poštovani radnici, posebno mladi, ovo je vaša domovina i u njoj trebate ostati i biti sretni, a nikako obespravljeni, poniženi i eksploatisani. Ne dozvolite da vaša prava i sreću umanjuju oni koji vas ne prijavljuju i ne plaćaju poreze i doprinose, varajući tako i vas i državu, a istovremeno uvećavaju svoje bogatstvo. Porezi i doprinosi su i vaš novac. Svaka prijava uživat će punu diskreciju, a prijave možete dostaviti anonimno putem e-maila sivaekonomija@fpu.gov.ba, zatim SMS poruke na broj mobitela 061 724 610 ili besplatnog poziva na broj telefona 080 020 333 i pošte na adresu Husrefa Ređića 4, Sarajevo, uz naznaku nepravilnosti, navodi se u saopćenju Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine. Isplata penzija za mjesec novembar počet će u utorak 5. decembra. Odlučeno je na sjednici Upravnog odbora Federalnog zavoda Mio Pio. Penzije ostvarene na temelju zakona o Mio Pio bit će obračunate i isplaćene prema koeficijentu 1,816, što znači da iznosi najniže, zagarantirane i najviše penzije ostaju nepromijenjeni. Najniža penzija iznosi 326,17 km, zagarantirana 434,90, a najviša 2174 marke i 48 feninga. Penzije ostvarene na temelju Zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica, Zakona o pravima boraca i članova njihovih porodica, te Zakona o službi u vojsci Federacije BiH bit će obračunate i isplaćene prema koeficijentu 1,485. Penzije ostvarene na temelju Zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju branitelja Domovinskog rata bit će obračunate i isplaćene prema koeficijentu 1. Ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija za novembar s uračunatim troškovima iznose oko 165 miliona maraka. Sanjana je danas istinski ražalostila vijest da je u 73. godini života nakon kraće bolesti preminuo Islam Cerić, ugledni sugrađanin i nekada uspješni sportista. Ime Islama Cerića vezuje se za najsvjetlije trenutke sanskog sporta, tačnije gimnastike, koja je prije nekoliko decenija bila izuzetno popularan sport u gradu na Sani. U jednom trenutku razvoja ovog sporta, Sanski most je imao nadaleko čuvenu školu gimnastike koja je iznjedrila i nekoliko tadašnjih reprezentativaca BiH pa i bivše Jugoslavije. Nekadašnji Sokolski, kasnije dom Zavnobiha, bio je mjesto gdje su stasavali vrsni sanski gimnastičari, okupljali se i vrijedno vježbali. U plejadi takvih bila su i braća Islam i Mumin Cerić, a stariji Sanjani i danas pamte i prepričavaju njihove bravure na gimnastičkim spravama. Cerić je nastupao na brojnim gimnastičkim takmičenjima širom bivše države i osvajao vrijedne nagrade i priznanja za svoj grad. U kasnim godinama bavio se privatnim biznisom, jedno vrijeme bio je i predsjednik udruženja obrtnika općine Sanski most. Uvijek je bio prijazan i srdačan, imao je vremena i razumijevanja za svakoga ko bi od njega zatražio pomoć ili lijepu riječ. Njegovim odlaskom Sanski most je izgubio uglednog građanina čije ime će ostati zapisano u istoriji našeg grada. Porodici Cerić izražavamo najdublju sućut zbog iznenadnog gubitka. Karate klub Hurije iz Sanskog mosta organizator je karate kupa Unsko-Sanskog kantona za djecu, kadete i juniore pod nazivom Sana Open 2017. Slobodno možemo reći da će grad na devet rijeka sutra biti grad mladosti i sporta. Kako nas je informisao Kemal Hodić Hepa, jedan od organizatora ovog sportskog događaja, očekuje se učešće oko 400 takmičara iz svih općina Unsko-Sanskog kantona te Republike Srpske i Srednje Bosne. Turnir je uvršten u kalendar aktivnosti Karate Saveza Unsko-Sanskog kantona i održava se po BKF i VKF pravilima.
Takmičenje će se održati i u muškoj i ženskoj konkurenciji i bit će to dobra prilika da mladi karatisti pokažu svoje umijeće, a najbolji će dobiti medalje, diplome i pehare. Hodžić naglašava kako se očekuje da sve prođe u odličnoj sportskoj atmosferi, a građani Sanskog mosta će imati priliku vidjeti najbolje karatiste iz Bosne i Hercegovine u konkurenciji djece, kadeta i juniora. Organizator turnira Karate klub Hurije će nastupiti sa čak 60 takmičara, a nastupit će i članovi ostala dva sanska kluba, Karate kluba Sana i kluba borilačkih sportova Sana 2004. Treba istaći da su sanski karatisti po dosadašnjim ostvarenim odličnim rezultatima u vrhu bosansko-hercegovačkog karatea, a i sutra se očekuje njihov dobar nastup i osvajanje medalja, iako će konkurencija biti izuzetno jaka. Iz Karate kluba Hurije upućen je poziv ljubiteljima sporta u našem gradu, a posebno omladini, da sutra u što većem broju dođu u gradsku dvoranu i uživaju u karate sportu, tehničkim disciplinama i uzbudljivim borbama, te da svojim dolaskom podrže mlade karatiste, a posebno domaće takmičare. Svečano otvaranje turnira je u 10 sati, nakon čega slijedi cjelodnevno takmičenje. Rukometaši Sane 7 sutra imaju novi i izuzetno težak prvenstveni okršaj. Sanjani gostuju kod lidera prvenstva ekipe Gračanice, najuzbiljnije kandidata za osvajanje šampionske titule. U okviru 10. kola prve rukometa Lige Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Sjever, rukometaši Sane 7 sutra se u Gračanici sastaju sa tamošnjim istoimenim klubom. Radi se o izuzetno teškoj utakmici za sanske rukometaše, jer za protivnika imaju trenutno najbolju ekipu u ligi i najvećeg favorita za osvajanje prvog mjesta. Gračanica je prva na tabeli bez izgubljene utakmice i ekipa koja traži povratak u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Domaćin ima odličan sastav kojeg predvodi nekadašnji BH reprezentativac Damir Doborac. S druge strane, mladi rukometaši Sane 7 utakmicu dočekuju rasterećeno jer su svjesni da protiv izuzetno kvalitetnije i iskusnije domaće ekipe imaju male šanse da osvoje barem i jedan bod. Ipak, oni najavljuju da će pružiti jak otpor, ali bi se trebalo desiti čudo da Sanjani naprave iznenađenje jer ekipa Gračanice ide na pobjedu i to sa što većom gol razlikom koja ih vodi bliže osvajanju šampionske titule. RK Sana 7 je na začelju tabele bez osvojenih bodova u dosadašnjem dijelu prvenstva. Utakmica u Gračanici sutra počinje u 17 sati. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za posljednje ovo sedmično izdanje informativne emisije Hronika Sana. Hvala za pažnju i doviđenja.